Dženaza namaza 8 bošnjačkih žrtava ubijenih od strane srpskog agresora klanjana je u Višegradu. Riječ je o osobama koje su ubijene 1992. godine, a čiji su posmrtni ostaci u proteklim godinama ekshumirani na području Višegrada, Srebrenice i Žepe. Dženazu namaz je predvodio muftija Goraždanski Remzija Efendija Pitić, a za medija centar Islamske zajednice je ovom prilikom govorio glavni imam Medžlisa Višegrad Hasan Efendija Skorupan. On je ovom prilikom istakao da šehidsku žrtvu treba razumijevati kao nešto što obavezuje. Nisu ovo teške, mi trebamo da maknemo stigmu, nisu ovo okupirana područja, nisu ovo teška područja na koje, nego je samo je potrebno da mi shvatimo da je ovo naša zemlja, da je ovo naš toprak, da je ovo naš grunt na koji se trebamo zajednički zalagati, boriti, ni na koji način ne odustajati. Ovo je upravo nam taj emanet su nam prenijeli nam šehidu koji, evo danas mi ovdje u Višegradu, u povratničkom mjestu, ovdje ukopavamo, ovdje ih sahranjujemo, ovdje im učimo dovu, ali ta dova dakako se može učiti sa bilo koje strane, ali oni su nas zavjetovali i ostavili nam emanete da ih učimo ovdje dove. Dženaza je klanjana Muneveri Šabanija, Hajdaru Jašareviću, Senadu Jašareviću, Asime Tvrtković, Hanimu Jezinović, Amiru Omeroviću, Osmanu Ripcu i Hasibu Nuhanoviću. Prije dženaze namaza je na mostu Mehmet Paše Sokolovića obilježena 31. godišnjica zločina počinjenih nad Bošnjacima u Višegradu. U ovom dijelu programa prisutnima se u ime organizatora obratio docent dr. Ermin Kuka, viši naučni saradnik Instituta za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava. U okviru protokola se obratio i Džemal Smajić, delegat Doma naroda Bosne i Hercegovine, te Sejid Omerović, predsjednik Saveza logoraša Bosne i Hercegovine. Potpredsjednik entiteta Federacija Bosne i Hercegovine Refik Lendo je tokom svog obraćanja istakao da u današnje vrijeme patriote Bosne i Hercegovine u sjećanje na prošlost dignute glave nastavljaju živjeti dalje. Obilježavanju su prisustvovali i Adnan Delić, federalni ministar rada i socijalne politike, Čamil Duraković, potpredsjednik entiteta RS, te Igor Stojanović, delegat u parlamentu entiteta Federacija Bosne i Hercegovine. Prisutni su nakon ovog programa obišli kuću Mehe Aljića na Bikavcu i Adema Omeragića u Pionirskoj, gdje je u takozvanim živim lomačama zapaljeno više od 140 žena, djece i staraca. Ovom prilikom smo razgovarali sa članovima porodica onih nad kojima je izvršen ovaj zločin. Kažu da je teško prisjećati se, ali da su svjesni važnosti svjedočenja. Pretjerano majka za djecu, među kojima cijela moja porodica, supruga, ćerka od 5 godina i sin od nepune 2 godine, zatim punica dvije svastike od koje je jedna uspjela da preživi, Zehra Turjačanin, koja je svjedočila u Hagu. Kamioni su to vjerovatno kasnije i kuću i sve to zgrnuli, ostali mi smo našli 2-3 pločice dolje po podu od kupatila. Znači kuća nije postojala, kod je nije niko pravio nikad. Najmlađa žrtva ovog zločina, beba u majčinom zagrljaju u Pionirskoj ulici, imala je samo 2 dana i u trenutku smrti nije imala ni ime.